Reč ima poslanik Ervin Ibrahimović, a vidjet ćemo da li će se neko od uvodničara, predstavnika klubova, poslanika u međuvremenu pojaviti. Izvolite. Poštovani predsjedniče Skupštine sa saradnikom, uvaženi ministri sa saradnicima, poštovane koleginice i kolegi poslanici, dragi građani, poštovana dijaspora. U mojem mišljenju, predloženi budžet za 2019. godinu je svakako razvojni i zasnovan je na realnim pretpostavkama. Samim tim i omogućava dalji razvoj ekonomije, nastavak kapitalnih projekata i ono što je značajno za građane, socijalnu sigurnost. Također, obezbeđuje kontinuitet stabilizacije javnih financija. Sve ovo poziva, odnosno jednu pozornost, daje da treba obratiti posebnu pažnju tokom realizacije planiranog budžeta za 2019. odnosno dodatnu pažnju na preporuke Državne revizorske institucije, kako bismo vodili pažnju kako se troši budžet, posebno time sprečili neodgovorne potrošačke jedinice da koriste budžet. Dakle, sve ovo nas poziva da dalji nastavak racionalnog odnosa prema budžetskoj potrošnji i svakako da se odgovorno i transparentno odnosimo prema novcu građana. Na početku dozvolite mi da dam kratak osvrt i na fiskalnu i ekonomsku politiku vlade Crne Gore koju sprovodi u zadnje dvije godine. Imali smo snažan ekonomski rast od 4,7% u 2017. godini i 4,8% u prvoj polovini 2018. godine. Povećan je broj zaposlenih za blizu 11.000 u odnosu na 2016. BDP per capita na 46% EU prosjeka. Redovnost isplata plata, penzija, socijalnih davanja. Jačanje međunarodne investicione pozicije Crne Gore, koja je svoj odraz dobila kroz unapređenje kreditnog rejtinga i do sada najuspješniju emisiju euroobveznica usmjerenu na refinansiranje dijela javnog duga. Primjetno je da primjena mjera finansijske konsolidacije definisanim mjerama sanacije budžetskog deficita i javnog duga od 2017. do 2021. godine daje pozitivne efekte. Analizirajući budžet za 2019. godinu, pokušat ću da izdvojim njegova glavna obilježja. Tekuća potrošnja će se u potpunosti finansirati iz izvornih prihoda uz ostvarenje suficita tekuće potrošnje od približno 200 miliona eura. Brži rast prihoda u odnosu na rashode, čime se postiže opadajući trend budžetskog deficita sa procijenjenih 3,8% u 2018. na 2,97% u 2019. godini. Predlogom je planiran budžetski deficit u iznosu od 142 miliona, koji je u potpunosti generisan u dijelu kapitalne potrošnje, kao što ste i vi, ministar, rekli. Uslovljen implementacijom projekta izgradnje prioritetne dionice autoputa Bar Boljar. Uočeno je zaduživanje koje je isključivo u funkciji razvoja, odnosno za potrebe kapitalnih investicija, vraćanje i refinansiranje postojećeg duga, odnosno ne radi se o zaduživanju koje je namijenjeno tekućoj potrošnji. Tako da možemo reći da se u Crnoj Gori stvaraju uslovi u cilju daljeg jačanja konkurentnosti i doprinosa ekonomskom rastu. Posebno raduje činjenica da je vlada za 2019. godinu planirala najveći kapitalni budžet od obnove nezavisnosti, 320,93 miliona eura, i da je preko 70% kapitalnog budžeta usmjereno u sjeverni region, u cilju ravnomjernog regionalnog razvoja i zaustavljanje negativnog demografskog trenda. Vlada je 63 miliona eura iz kapitalnog budžeta namijenila za izgradnju i rekonstrukciju objekata obrazovanja, nauke, sporta, kulture, socijalnog staranja, unapređenje turističke ponude itd. Dakle, treću godinu zaredom budžet je planiran kao razvojni budžet usmjeren na jačanju infrastrukture i unapređenju i efikasniji javni servis prema građanima. Razvojna komponenta budžeta posebno se ogleda u planiranom povećanju iznosa za financiranje obrazovanja kroz investiciju u izgradnju, rekonstrukciju i opremanje škola, vrtića i ostalih obrazovnih institucija. Zdravstva kroz povećanje kvaliteta pružanja usluga javne zdravstvene zaštite. Posebno istakao da je za liječenje van Crne Gore planiran iznos za 2,5 miliona više u odnosu na 2018. godinu. Dalje, kroz povećanje za poljoprivredu i ruralni razvoj, odnosno povećanje izdvajanja za poljoprivrednike, investicije u ruralni razvoj i stvaranje uslova za korištenje evropskih fondova za poljoprivrednike.
Subvencije su veće za 4,1 milion eura u odnosu na 2018. godinu, a primarno se odnose na uvećanje agrobudžeta u cilju veće podrške poljoprivrednicima. Obezbijenja je redovnost primanja socijalnih davanja kao i povećanje penzija. Pohvalio bih da je veći iznos planiran za dječje dodatke i da je za oko 1,5 miliona eura planirano više za tuđu njegu i pomoć u porođenju sa planom za ovu godinu. Pored izdvojenih 220 miliona eura za nastavak za izgradnje autoputa, važan je podatak da je u narednoj godini planirana rekonstrukcija regionalnih i magistralnih puteva dužine 167 km širom Crne Gore. Ono što bi trebalo da pozitivno utiče na rast naše ekonomije, a nije ušlo u prilog budžeta, svakako je davanje u zakup crnogorskih aerodroma, prihode od ekonomskog državljanstva koje stupa na snagu početkom nove godine, prodaje akcije od privrede, prihodi od bespravnih objekata itd. Na kraju, dozvolim da podsjetim da kada govorimo o javnim financijama u periodu 2019-2021, plan vlade je da se smanji deficit i da se 2021. godine ostvari suficit. Plan je da se smanji nivo javnog duga kako bi se isti do 2022. godine vratio u propisani okvir od 60%. Da bi se postigao zacrtani plan, potrebno je da pored racionalnog i transparentnog odnosa prema budžetskoj potrošnji, prioritet vlade bude da dodatno uloži napor u pravcu naplate poreskog duga, pojačane borbe protiv sive ekonomije, samoodržive lokalne samouprave itd. Da podsjetim, planirano je da u strukturi izvornih prihoda za 2019. godinu porezi učestvuju sa 61%. Prema najnovim podacima Poreske uprave, 100 najvećih dužnika u oktobru za porezi doprinose dugove je 67,1 milijuna eura, što je u najmanju ruku nedopustivo i vladu saradnji sa Poreskom upravom mora staviti jači akcenat na rešavanje anomalija u narednoj godini. Početom oktobra dobili smo podatak da je siva ekonomija 30 do 40% BDP-a, što znači da se kreće od 1,5 milijardi, tačnije u rasponu od 1,3 do 1,7 milijardi eura, jer je prošlogodišnji BDP bio 4,299 milijardi. Mišljenja sam da vlada mora aktivnije rešavati glavne probleme u borbi protiv neformalne ekonomije kroz unapređivanje funkcionisanja fiskalnog sistema, a prije svega kreiranjem poslovnog ambijenta koji će biti povoljan za privredu, stimulisanjem kod zapošljavanja novih radnika, što uključuje usklađenost zakona, prilagođenost regulative stvarnom stanju ekonomije i njenu primjenjivost, te neselektivno i efikasno sprovođenje zakona uz efektivan rad inspekcijskih službi i jednak tretman svih aktera, pa tek onda jačati kaznenu politiku. Lokalne samouprave, posebno na sjeveru, moraju stvoriti potrebne kapacitete koje bi trebalo da im pomognu u kreiranju i implementaciji različitih projekata koji bi se finansirali iz IPA i drugih fondova kao i drugih donatorskih fondova, i da potencijalnim investitorima ponudi kvalitetne i konkretne projekte. Kako je za nove institucije neophodno poboljšati infrastrukturu na sjeveru naše države, pohvalit ću da je vlada za tu namjenu naredne godine opredijelila određena sredstva. Iz svega navedenog možemo zaključiti da je predloženi budžet zasnovan na realnim pretpostavkama i da je razvojni, što je dovoljan razlog da poslanici Bošnjačke stranke podrže prilog budžeta za 2019. godinu. Zahvaljujem, predsjedniče. Hvala vam, poslaniče Ibrahimoviću.